Kada se osjećate slabo, otvorite bolovanje. Royal Superior Jelly brzo podiže imunitet i vraća energiju. Otvorite bolovanje i uživajte u neplaniranom odmoru. Više lijepog uz Royal Jelly. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Ponedjeljak je bio historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Naša zemlja predala je aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Prilika za nezaposlene u Tuzlanskom kantonu. U ovoj godini bit će otvoreno do 3300 novih radnih mjesta. Više od 100 stanovnika Tuzlanskog kantona u ovoj godini imat će pravo na prekvalifikaciju. Eksterna matura osnovne škole po prvi put u Tuzlanskom kantonu. Boje li se učenici testiranja? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Više od piletine, DOO Pilkom Gradačac. Jedan od vodećih proizvođača pilećeg mesa u Bosni i Hercegovini. Od sada smo i proizvođači dimljenih pilećih bataka i prsa, hrenovki, kobasica i parizera. Vrhunski kvalitet, nagrade i certifikati su naš put do vaših trpeza. Poštovani gledatelji, dobro veče. Pratite vikend izdanje emisije Crno i bijelo u kojem vas podsjećamo na događaje koji su obilježili sedmicu iza nas. Započela je jednim od najznačajnijih događaja u historiji naše zemlje. U ponedjeljak je Bosna i Hercegovina konačno predala aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Slijedi težak i dugotrajan put, a na ovaj način upućena je jasna poruka za budućnost zemlje. Bosna i Hercegovina polako, ali sigurno sustiže susjedne zemlje na putu ka Evropskoj uniji. Na osnovu zajedničke izjave o predanosti svih institucija Bosne i Hercegovine da provedu neophodne reforme u procesu priključenja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović u ime države danas je predao zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Nakon ovoga slijedi put ispunjenja uslova za kandidaturu, istaknuto je na svečanoj ceremoniji u Briselu. Ocjenjujući da je pred Bosnom i Hercegovinom sada veliki posao, Čović je naglasio da će ova godina biti godina reformi. Vjerujem da u narednih par mjeseci ćemo dobiti pozitivno mišljenje iz Brisela i s pravom planirati iduće godine naš kandidatski status. Vijest kao ova od jutros posjeća nas sve koliko smo sretni što živimo na kontinentu koji je sposoban donijeti mir, daje mogućnost da živimo jedni pored drugih u miru i zajedno. U zahtjev je predata i odluka o podnošenju aplikacije koja sadrži zajedničku izjavu koju su potpisale sve parlamentarne stranke na državnom nivou u Bosni i Hercegovini. Sve što je urađeno u prošloj godini je nastavljeno. Pozitivne promjene u zemlji donose implementacije reformi u kooperaciji sa civilnim društvom. To nije važno samo za vašu zemlju, nego i za sve ljude Bosne i Hercegovine. Ova godina je, naglasio je Čović, godina iskušenja kako unaprijediti ekonomske i socijalne prilike i biti vjerodostojan na putu prema evropskoj porodici. Mi ćemo morati biti krajnje socijalno osjetljivi s jedne strane, a s druge strane provoditi značajne reforme kako bi ojačali investicije u Bosni i Hercegovini i počeli otvarati radna mjesta. Predaja aplikacije za članstvo je tek početak jednog napornog rada koji će biti zasnovan na prijateljstvu i međusobnom razumijevanju, naglašeno je u Briselu. Čović naglašava da će ovo zasigurno biti dodatno ohrabrenje i da se u narednih mjesec dana završi priča oko izbornog zakonodavstva. Sam čin predaje zahtjeva neće donijeti suštinsku promjenu u svakodnevici bosansko-hercegovačkih građana. Ovaj korak je izuzetno važan jer učvršćuje opredjeljenost i ozbiljnost namjere Bosne i Hercegovine da u konačnici postane članica Evropske unije. Istakao je Edin Dilberović, direktor Direkcije za evropske integracije. Tvrdi da će priprema odgovora na upitnik Evropske komisije biti najzahtjevniji zadatak u dosadašnjem toku procesa integriranja. U međuvremenu, fokus, snagu, pamet i interes javnosti treba usmjeriti na nastavak započetih reformi, a ne na datume. Reforme popravljaju ekonomsku sliku Bosne i Hercegovine i saldo na računima građana Bosne i Hercegovine, zaključio je Dilberović.
Od zakona o zaštiti od buke koji predviđa strožije novčane kazne od do sada primjenjivanih, preko poticaja za poljoprivrednike i priprema za proljetnu sjetvu, pa do prekvalifikacije građana kojima je neophodno zaposlenje, samo su neke od tema kojima su se na posljednjoj sjednici bavili ministri u vladi Tuzlanskog kantona. Donosimo kratak pregled sjednice vlade kantona. Tuzlanski kanton zakon o zaštiti od buke ima još od 2004. godine, čak 8 godina prije nego što je federacija donijela svoj zakon. Danas je on doživio svoje izmjene, upravo kako bi bio usklađen s federalnim. Nakon rasprave u kojoj su učestvovala općinska vijeća i sami građani, došlo se do teksta zakona koji je na današnjoj sjednici vlade kantona usvojen u formi prijedloga. Ono što je obrađeno ovim zakonom je buka iz objekata, buka sa saobraćajnica, buka sa otvorenog prostora, zatvorenog prostora, svih oblika, da li se tu radi, ne znam, o prostorima gdje se reproducira muzika ili neki drugi nivoje, fabričke hale i ostalo, tako da je oblast buke upravo na taj način i ovdje poredana. Utvrđeni su nivoi buke za svaku od ovih institucija i za svaki od ovih prostora. Zakon predviđa strožije kazne od svih dosadašnjih prekršajnih, koje su propisivane u okviru ove oblasti, a koje se kreću od 100 do 10.000 konvertibilnih maraka, u zavisnosti od toga da li se radi o pravnom ili fizičkom subjektu. Osim nivoom buke koju stvaraju građani, ministri u vladi Tuzlanskog kantona danas su se bavili i poljoprivrednicima. Naime, poljoprivredni proizvođači iz Tuzlanskog kantona po osnovu rješenja za novčanu podršku sa federalnog nivoa ostvarili su oko 12 miliona i 300.000 konvertibilnih maraka, ali od tog iznosa nije im isplaćeno ni 90%. Ista stvar je i sa kantonalnim poticajem. Podijeljena su tek rješenja. Mi nismo isplatili novčanu podršku za 2015. godinu iz razloga što nismo mogli staviti, znači, u prvi kvartal, nismo planirali u prvom kvartalu, samo iz razloga što sva rješenja nisu bila kompletirana. Mi ćemo se truditi, znači, u skladu sa punjenjem budžeta da što prije isplatimo ovaj iznos novčane podrške po izdatim rješenjima poljoprivrednim proizvođačima. Riječ je oko 3 miliona i 71.000 konvertibilnih maraka poticaja bez koji poljoprivrednici u Tuzlanskom kantonu ulaze u ovogodišnju proljetnu sjetvu. Taj manjak ne zabrinjava ministra, pa optimistično poručuje da ove godine očekuje više zasijanih hektara u kantonu za čak 1200, više nego prošle godine, a vodit će se računa i o novim kulturama i novim proizvodnjama i njihovoj stimulaciji u 2016. godini. Ukupan iznos koji znači potreban za realizaciju proljetne sjetve je 68 453 720 konvertibilnih maraka. Na današnjoj sjednici vlade usvojen je i program dokvalifikacije i prekvalifikacije osoba do srednje stručne spreme. U pitanju je program od 100.000 konvertibilnih maraka, u okviru kojeg bi trebalo biti zaposleno preko 100 stanovnika Tuzlanskog kantona. 80% neophodnih sredstava snosit će vlada kantona, a 20% poslodavac. Posebna pažnja posvećena je pojednostavljenju konkursne procedure. U tom smislu za nezaposlene osobe u pitanju su dva dokumenta koja trebaju da izvade kod bira za zapošljavanje, a kada je u pitanju poslodavac, to su također samo dva dokumenta koja treba da uzme kod nekog drugog, sve ostalo znači može da sam obezbijedi. Cijene prekvalifikacije i dokvalifikacije u Tuzlanskom kantonu kreću se od 700 do 6000 konvertibilnih maraka, a maksimalan iznos sredstava po polazniku koje osigurava vlada iznosi 2500 konvertibilnih maraka. Za ona zanimanja za koja budu neophodni veći iznosi, sredstva će morati obezbijediti poslodavac. Komplet program je zasnovan na informacijama dobijenim u razgovoru s privrednicima. Tekstilna i obućarska industrija i industrija mesa samo su neki od primjera deficitarnih zanimanja u našem kantonu. Federalni zavod za zapošljavanje objavio je programe i projekte za zapošljavanje nezaposlenih osoba u ovom entitetu. Entitetska vlada za ove namjene predvidjela je 50 miliona maraka. Za Tuzlanski kanton planirano je oko 16 miliona maraka, dok će vlada Tuzlanskog kantona za zapošljavanje u ovoj godini izdvojiti dodatna 2 miliona. Više od 96.000 osoba u Tuzlanskom kantonu je nezaposleno, odnosno nalazi se na evidenciji službe za zapošljavanje. Putem ove ustanove te tri resorna ministarstva u ovoj godini planirano je zapošljavanje više od 3.000 nezaposlenih. Riječ je o programima, projektima Federalnog zavoda za zapošljavanje, za što je entitetska vlada izdvojila 50 miliona maraka. Od toga je za Tuzlanski kanton planirano 16 miliona maraka,
a kantonalna vlada će za zapošljavanje izdvojiti 2 miliona. Od ovih 18 miliona, govorimo 18 miliona računajući od 2 miliona koje je kantonalna vlada izdvojila putem ova naša 4 resorna ministarstva, očekujemo efekat od negdje oko 3300 novo kreiranih radnih mjesta. I s tim u vezi jedan apel bih uputio poslodavcima da konkuršu, da se jave. Programi se odnose na sve nezaposlene osobe u kantonima i Federaciji Bosni i Hercegovini. Federalna vlada donijela je već ranije uredbu o poticanju zapošljavanja. Jedan od programa odnosi se na subvenciju zapošljavanja mladih nezaposlenih osoba bez radnog iskustva, odnosno samo zapošljavanje tih osoba, a ostali su za sve nezaposlene osobe. Sljedeći projekti koje Federalni zavod zajedno sa kantonalnim službama provodi jeste, poznati su vam ovi projekti prilika za sve, voucher za posao i sezonsko zapošljavanje. U narednom periodu imamo još jedan nezaokružen ciklus, a to je jedan projekat prekvalifikacije i dokvalifikacije koju radimo zajedno sa kantonalnom vladom. Na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona nalazi se oko 15.000 demobilisanih boraca. Ovo će biti dobra prilika i za one koji 20 godina nakon rata nisu uspjeli pronaći svoje zaposlenje. Resorno ministarstvo u budžetu ima 500.000 maraka kao poticaj za zapošljavanje boraca i članova njihovih porodica. Mi smo planirali da to bude 250.000 kao projekti samozapošljavanja, a 250.000 poticaj privredi za upošljavanje ovih kategorija branilaca i članova njihovih porodica. Oko 300.000 maraka planirano je za zapošljavanje putem Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Tuzlanskog kantona. Program se zasniva na dodjeli grant sredstava privrednicima, odnosno sredstva su za nabavku alata za poboljšanje produktivnosti tih firmi. Za uzvrat će oni biti u obavezi da zaposle određeni broj nezaposlenih osoba. I da povuku sa zavoda za zapošljavanje samim tim da postignemo maksimalan efekat u smanjenju broja nezaposlenih na području Tuzlanskog kantona. Navedeni projekti trebali bi biti realizovani do kraja 2016. godine, istaknuto je na današnjoj zajedničkoj konferenciji za medije. Želja svih učesnika je da projektima bude obuhvaćen što veći broj ljudi različite dobi, zanimanja i kvalifikacija. Cilj je u krajnjoj liniji povećati broj zaposlenih u Tuzlanskom kantonu. Više informacija o oba programa Federalnog zavoda za zapošljavanje možete pronaći na našoj web stranici rtvslon.ba. A Ministarstvo za boračka pitanja Federacije Bosne i Hercegovine objavilo je javni poziv za pomoć u liječenju u 2016. godini, odnosno za podnošenje zahtjeva za ostvarivanje prava na dodjelu sredstava za pomoć u liječenju branilaca iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2016. godinu iz oblasti borilačko-invalidske zaštite. Pravo sudjelovanja za dodjelu jednokratne novčane pomoći u liječenju imaju fizička lica koja pripadaju kategoriji branilačkih populacija, i to ratni vojni invalidi i članovi njihove uže porodice, članovi porodica šehida i poginulih branilaca, te demobilisani branioci i članovi njihove uže porodice. Sredstva će se dodjeljivati u visini 1:12 raspoloživih sredstava, a na osnovu zahtjeva podnesenih od objavljivanja javnog poziva do kraja 2016. godine. Odobravanje sredstava vršit će se u skladu sa općim i posebnim kriterijima. Javni poziv možete pogledati na našoj web stranici. Učenici osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu po prvi put će ove godine imati eksternu maturu. Radi se o provjeri znanja učenika završnih razreda. Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona već je objavio primjere testova, odnosno formu kakve će biti prilikom polaganja eksterne mature. Razloga za zabrinutost roditelja i učenika zbog organizovanja ovakve vrste testiranja ne bi trebalo biti, ističu iz Pedagoškog zavoda. Ovo je jedan od testova. Testiranje će, kako možemo zaključiti, biti poput testa općih znanja, koji će obuhvatiti nekoliko oblasti, ali isključivo ono gradivo koje su učenici već prolazili kroz svoje školovanje. Na ovom testu jedno od pitanja glasi: opisivanje unutrašnjeg izgleda nekog prostora naziva se. Ponuđena su 4 odgovora: enterijer, eksterijer, pejzaž ili portret. Na učeniku je da zaokruži tačan odgovor. Za popunjavanje testa učenici na raspolaganju imaju 120 minuta. To će biti u toj formi i mislimo da u tom dijelu, to je naš nekakav doprinos, da mi od početka ovu maturu želimo učiniti transparentnu po svim elementima.
Bosanski, hrvatski, srpski jezik i književnost, engleski, odnosno njemački jezik, matematika, fizika, informatika, biologija, hemija, geografija, građansko obrazovanje, muzička kultura, likovna kultura, tehnička kultura i tjelesni i zdravstveni odgoj. Oblasti su koje će biti zastupljene na testu. Za svaku oblast izdvojeno je po 5 pitanja. Na prvu se čini da je to zahtjevan test, ali znajući da se uglavnom radi o zaokruživanju, to je olakšavajuća okolnost. Na primjer, u već pomenutom testu pitanje iz tjelesnog i zdravstvenog odgoja glasi: početni udarac u fudbalu se izvodi od golmana, iz auta, sa centra ili iz kornera. Pilot projekat sličnog testiranja urađen je na kraju prvog polugodišta ove školske godine. Čini mi se da bi trebala biti osnovna zadaća da svi mi osvijestimo i da vidimo, da stvorimo neku realnu sliku o onome što jeste. Gdje jesmo mi, gdje jesu naši učenici sa dostignutim stupnjem i nivom znanja u odnosu na predviđene i propisane ishode, što nam se čini da za sad nije baš u korelaciji. Razloga za zabrinutost roditelja i učenika zbog organizovanja ovakve vrste testiranja ne bi trebalo biti, kažu nam u Pedagoškom zavodu. Ova ustanova uradila je integralni ispitni katalog koji sadrži sva moguća pitanja koje će se naći na testovima za eksternu maturu. Iz zavoda ističu da se učenici ne smiju držati samo jednog primjera od dva koja su postavljena na stranici ove institucije. Ja bih zaista savjetovala da ovo treba biti prilika da učenici samostalno ili s pomoć svojih nastavnika ponove samo ono što su oni kroz svoje devetogodišnje školovanje i realizaciju nastavnog plana i programa već uradili. Eksterna matura u funkciji je pripreme za srednju školu, tačnije profesionalne orijentacije, ističu u Pedagoškom zavodu. Želimo ga dovesti do nekog nivoa da barem stvorimo djelimično pretpostavku za sutrašnje uključivanje u suvremene obrazovne tokove, jer morali bi razmisliti i raditi na tome da i naša djeca imaju podjednako pravo kao i svaka djeca. Pristupanje eksternoj maturi za sve učenike završnih razreda osnovnih škola je obavezno. Testiranju bi trebalo pristupiti 4.382 učenika, a bit će formirani mobilni tim za oni koji tada ne budu mogli doći u školu. Tačan datum održavanja eksterne mature za sada nije poznat, ali se pretpostavlja da će biti 15 dana prije završetka školovanja za učenike 9. razreda. Rezultati testiranja trebali bi biti poznati do večernjih sati istog dana. Kako nam kažu u Pedagoškom zavodu, ovo testiranje će se vrednovati kao jedan u nizu elemenata pri upisu u srednju školu. I za sami kraj jedna vijest iz sporta. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras će u Tel Avivu protiv selekcije Izraela odigrati susret trećeg kola grupe H, kvalifikacija za evropsko prvenstvo koje će se 2017. godine igrati u Češkoj. Obje reprezentacije u ovom susretu tražit će prvu pobjedu, nakon što su prva dva kola poražena od ekipa Turske i Rumunije. Utakmica Izrael-Bosna i Hercegovina igra se večeras u Tel Avivu sa početkom u 19 sati i 40 minuta. Bilo je to sve u vikend izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija možete pronaći na našem web portalu i teletekstu, a snimak emisije na našem YouTube kanalu. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.